I ove godine je veliko interesovanje klubova, članova gradske i okružne fudbalske lige koji su najavili učešće u godišnjem 62. kao što sam rekao po redu fudbalskom klubu grada Pirota. Moramo da napomenemo da je ovo jedno od najznačajnijih i najzanimljivijih takmičenja pod okriljem Fudbalskog saveza grada Pirota. U isto vreme jedno od najpoznatijih Fudbalskog saveza grada Pirota šire, dakle u Srbiji, s obzirom da se u kontinuitetu održava punih 62 godine i nastavljamo dakle dobru tradiciju popularizacije fudbalskog sporta na teritoriji grada Pirota, ali i šire, sve sa namjerom i željom pre svega da fudbal u Pirotu zaživi još bolje među pre svega malim, uslovno rečeno, fudbalskim klubovima, da se oni i dalje masovi, jer je sama ideja osnivanja fudbalskog kupa grada Pirota, tada kupa oslobođenja, odnosno lista slobode, bio je upravo masovnost fudbalskog sporta. Rekao ste, veliki broj klubova pokazuje interesovanje, da li se sada već zna sve to brojke? Prijave fudbalskih klubova, dakle registrovanih fudbalskih klubova, gradske i okružne fudbalske lige je do 31. jula u prostorijama Saveza, a izlačenje parova prvog kola je po tradiciji poslednjeg dana praktično u julu mesecu, 31. jula, bit će u Domu kulture 18 sati, tada ćemo znati raspored i ko sa kim igra, dakle, kroz sistem takmičenja, ide se po jednostupnom kup sistemu, a finalna utakmica, kao što sam već rekao, igra se 28. augusta na gradskom stadionu.